Dobar vam dan, pratite vijesti TV1. Izbjeglička tragedija u Austriji. 50 mrtvih izbjeglica pronađeno je u jednom kamionu mađarskih registarskih tablica u Austriji. Jedan od radnika na cesti je primijetio da kamion već duže vrijeme stoji, te je pozvao policiju. Otvorivši vrata, policajci su ugledali stravičan prizor. Među mrtvima ima i djece. Pretpostavlja se da su se pronađeni imigranti najvjerojatnije ugušili zbog nedostatka kisika. Mediji izvještavaju da su se tijela u kamionu raspadala danima, te da se u blizini osjeti jak neugodan miris. Navodno, vozač je bez tanke vozio od srpske granice do Austrije. Za njim je odmah pokrenuta potraga. Austrijske vlasti obećavaju da krivac neće proći nekažnjeno. Duboko sam potresen i bijesan. Krijumčarenje ljudima koje rezultira masovnim ubojstvom najteža je vrsta kriminala s kojom se Evropljani moraju boriti. Moramo učiniti sve što je moguće da se takve nesreće na evropskom tlu nikada ne ponove. Broj izbjeglica sa Bliskog istoka koji ulaze u Mađarsku i dalje je rekordno visok. Radi se o više od 3000 registriranih novih dolazaka, većinom Sirijaca, koji su ušli u Mađarsku i Srbije. Njihov broj popeo se na rekordnu razinu treći dan zaredom. Mi Sirijci nismo lijeni ljudi kako nas neki žele prikazati. Ja imam fakultetsku diplomu iz računovodstva. Moj brat je studirao geologiju do početka rata u Siriji i to želi završiti. Mi želimo bolju budućnost za nas. U Siriji nema budućnosti za nas. Nema tolerancije za ljude koji dovode u pitanje tuđe dostojanstvo. Nema tolerancije za one koji ne žele pomoći kada je potrebna pomoć. Što više ljudi to bude jasno govorilo, to ćemo biti snažniji. Akcioni plan u vezi s postupanjem ukoliko dođe do priliva izbjeglica sa Bliskog istoka u Bosnu i Hercegovinu bit će gotov do kraja tjedna, izjavio je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Plan će imati sigurnosni, ali i humanitarni karakter. Moguće postoji određena vrsta opasnosti da ti imigranti krenu i prema Bosni i Hercegovini. Činjenica da će to iziskivati i donijeti, da bi to donijelo Bosni i Hercegovini prilično dosta problema, pogotovo sa financijskog stanovišta i s financijskog aspekta, ali ja se nadam, evo kažem još jednom, da možda ova migrantska kriza privremeno isplasne ukoliko se budu komplikovali vremenski uslovi. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine ulaže sve napore u provođenje reformi, naglasio je to predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić na samitu u Beču. Naglasio je kako je nov pristup Evropske unije pomagao Bosni i Hercegovini da napravi iskorak prema Evropskoj uniji. Komesar za proširenje Johannes Hahn najavio je da će Evropska unija uložiti oko 1 milijardu eura u infrastrukturne projekte u regiji. Balkan treba pomoć Evropske unije kada je u pitanju izbjeglička kriza koja je zahvatila regiju, naglasili su čelnici zemalja Zapadnog Balkana. Želimo da se ljudi iz ovih zemalja povežu, a u tome će pomoći infrastruktura koju želimo da unaprijedimo. Isto tako je potrebno da dođe do kontakta među ljudima, da se mladi ljudi međusobno bolje upoznaju i da im se da prilika da se bolje razumiju. Tu im moramo dati priliku u okviru razmjene mladih. Ove godine će za projekte u oblasti transportne infrastrukture biti izdvojeno 600 miliona eura, od čega se 200 miliona odnosi na sredstva koja je osigurala Evropska unija. Hrvatska je blokirala izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda u zemlje Evropske unije, koji su konkretni razlozi još uvijek nije posve jasno. Jedno je sigurno, zbog njihove žalbe jučer u Hrvatsku nije uvezen prvi kontingent livanjskog sira, koji se na ovom tržištu nije mogao naći od ulaska zemlje u Evropsku uniju. Odluka Hrvatske je da uloži žalbu iznenadila je sve, pa i predstavnike Evropske unije, koji su se danas sastali sa predstavnicima nadležnog ministarstva i Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine. O svemu će se potvrđeno je na evropskom nivou razgovarati tek 16. rujna. Da kažem da sam dobio potvrdu od ministra inostranih poslova Hrvatske, gospođe Pusić, da je Hrvatska ta zemlja koja je uputila prigovor na stavljanje Bosne i Hercegovine na listu, pozitivnu listu za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda u Evropsku uniju. Tražit ćemo da Evropska komisija riješi ovo pitanje, obzirom da je zahtjev Hrvatske neutemeljen i iz razloga što je Bosna i Hercegovina ispunila uslove za izvoz mlijeka u Evropsku uniju.
Što se izvoza mlijeka tiče, sljedeći mjesec će se o tome odlučivati na razini Unije i ovisno o udovoljavanju fitosanitarnim standardima, biti će ili neće biti moguće. Njihove reakcije su kao i naše iznenađene su zato što se to desilo u zadnji moment i mogu vam reći da ni njima nije drago da se sve ovo desilo, ali neminovno da se ponašaju onako kako su propise Europske unije. 30 radnika noć je provelo u šatorima u blizini sjedišta vlade Tuzlanskog kantona. Jutro su razgovarali sa premijerom Begom Gutićem, no za njih dobrih vijesti nije bilo. Rečeno im je da su njihovi zahtjevi neosnovani i van nadležnosti vlade Tuzlanskog kantona. 30 radnika pretežno zaposlenika firme Tuzla Kvarc dočekalo jutro pod šatorima u blizini zgrade vlade. Traže da se ovoj firmi dodijeli koncesija za iskop pijeska koja je zaustavljena zbog sudskog postupka koji se vodi protiv ove firme zbog nelegalnog iskopa pijeska. To je nastavak odmazde prema Tuzla Kvarcu, prijavitelju korupcije i mita, i samim tim činom on šalje u etar dalje, ne prijavljujte korupciju, sleduje vas ovo što je desilo se Tuzla Kvarcu. Kantonalni premijer je kazao kako ova firma nije plaćala koncesione naknade u proteklim godinama, te je zbog toga nekoliko puta napravljen reprogram isplate duga, ali je sada koncesija zaustavljena zbog sudskog postupka i tako će i ostati. Tuzla Kvarc ima 9 računa koji su blokirani. Znači, blokirani, to govori dovoljno o ozbiljnosti ovog privrednog društva i moram ukazati da se radi o privatnoj firmi koja je u 100% privatnom vlasništvu. Kada nisu mogli regularno preko žiro računa da plate obaveze poslovnog reprograma, onda su kao fizičko lice putem pošte plaćali u ime Tuzla Kvarca, onda je pošta zaustavila takvu vrstu transakcije jer ona nije u skladu sa zakonom o finansijskom poslovanju. Radnici kažu kako šatorsko naselje ostaje na ovom mjestu sve do rješenja problema. Ovo je druga Sjeverna Koreja. Ovdje se želi stvoriti policijska država. Mi odavde se ne mrdamo. Ovo je Jasminova zemlja, a ne Gutićeva. Ovom površinom ovdje ne upravlja Gutić i ako nas ko digne, to može samo Jasmin Imamović sa svojom inspekcijom. Premijer je još kazao i kako iza sindikata Solidarnosti stoji politika koja na ovaj način potkopava sve dobre rezultate ove vlade. Nekome treba da se dižu tenzije u Tuzlanskom kantonu, nekome treba da se pokaže kako je Tuzlanski kanton najgori, kako ovdje ima najviše problema i tako dalje, da se skrene jednostavno pažnja javnosti sa nekih stvari koji se dešavaju tamo negdje drugdje, a da se pažnja usmjeri na naš kanton. Ja sam izašao jutros, razgovarao ponovo sa Kopićem i Tanovićem, ja moram kazati da oni zloupotrebljavaju već duže vrijeme i terorišu u kanton. Već 15 godina Tanović i Kopić su sindikalni lideri koji su rješavali pitanje Polihema i evo vidjeli smo kako su ga riješili za 15 godina. Gutić još dodaje da se nada da će komunalna inspekcija opštine Tuzla ukloniti šatorsko naselje ispred zgrade vlade, jer kako kaže ne želi da radi pod pritiskom. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je podiglo optužnicu protiv ratnog komandanta Srebrenice Nasera Orića za ratni zločin počinjen 1992. godine. Kako se navodi u priopćenju, optužnica je podignuta nakon višemjesečne istrage koja je provedena u suradnji sa Državnom agencijom za istrage i zaštitu i MUP-om Republike Srpske. Osim Orića, optužnica za ratni zločin podignuta je protiv Sabahudina Muhića. U optužnici se navodi da su optuženi tijekom 1992. godine u mjestima Zalazije, Lolić i Kunjerac počinili ubojstvo trojice zarobljenika srpske nacionalnosti. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. A tužiteljstvo Bosne i Hercegovine će u istom kaznenom predmetu uputiti i zahtjev Švicarskoj konfederaciji za izručenje osumnjičene Elfete Veseli, koja je osumnjičena da je tijekom 1992. godine počinila kazneno djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva, odnosno ubojstvo malodobnog dječaka srpske nacionalnosti. Zastupnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine raspravljao je o usuglašenoj reformskoj agendi iz SNSD-a kao primjedba navedeno da agendu ne prati akcioni plan ispunjavanja potrebnih reformi. SBB je agendu podržao uz skepticizam da Vijeće ministara ima snagu da provede reforme. Predlagano je i da se Vijeću ministara da rok od 30 dana da dostavi i akcioni plan. SBB prihvata sve ono što je na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Sama agenda, mislimo da je došla kasno, da je trebalo puno ranije da dođe, ali ne vjerujemo da će biti sprovedena jer mislimo da ovo vijeće ministara nema kapacitet da podrži ovaj, da ispuni sve ono što je predviđeno ovom agendom. Reformska agenda bez akcionog plana je zapravo šupalj dokument.
i to je dokument koji ne treba Bosni i Hercegovini, to je dokument na koji se vadi nerad međunarodne administracije i institucija vlasti Bosne i Hercegovine. Da je kojim slučajem svi nivoj vlast opredeljen da realizuje ono što zove evropski put Bosne i Hercegovine, onda bi ovu reformsku agendu pratio akcioni plan da se zna šta, koji nivo vlasti, koji mjesec radi i da se zna koji je to rok. Da je bilo sreće u ovoj zemlji, da je gospodin Špirić radio svoj posao kako je trebalo da radi, reformsku ovu agendu bi imali još prije 8 godina. Pa svako ko je pročitao reformsku agendu zna da se ovdje na savjet ministara odnosi svega 5% posla. 95% posla su entitetske vlade, kantonalne vlade i niži nivoj vlasti. Zar Nikola Špirić želi da savjet ministara određuje šta će raditi vlada Republike Srpske? Pa ima li veće izdaje interesa Republike Srpske od toga? Što se tiče nas, mi ćemo podržati ovo što je došlo od vijeća ministara, a naravno učiniti svaki korak da ta reformska agenda bude uistinu kroz ovo vrijeme praćena i da doprinese ono što je dobro i da ispuni one obveze koje su, evo, koje Bosna i Hercegovina sebi na neki način zacrtala na tom putu. Demokratska fronta nema namjeru izaći iz vlasti. To je glavna poruka sastanka lidera SDS-a i fronte. Predsjednik DF-a se osvrnuo i na politički ambijent u federaciji. Ni na ovom nivou DF neće iz vlasti, odnosno potpredsjednik entiteta Milan Dunović neće podnijeti ostavku. Gospodin Dunović radi svoj posao u skladu s ustavnim zakonom, kao što to radi i predsjednik federacije i potpredsjednica federacije. Dakle, možemo pričati o micanju sve troje. Držim da je to legitimna priča jer su sve troje zajedno izabrani. Gospodin Dunović nema u izvršnoj vlasti takvu funkciju da može utjecati operativno na rad vlade federacije. Da, rekli smo svoj stav, on ga iznio, iznijeli smo politički stav. Neka dođe dovoljan broj potpisa gospodin Dunović, kogod da bude, s njegove strane bit će potpisana saglasnost za nova imenovanja. Ne vidim mogućnost da bi nekom u ovom trenutku promjene savjeta ministara došli do neke kvalitetnije situacije i ne vidim uopšte prostor da se u ovom trenutku stvori neka nova skupštinska većina. Vrijeme sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura od 14 do 20, na jugu od 19 do 24, a najviša dnevna od 31 do 37 Celzijevih stupnjeva.